nekadašnjeg hrvatskog novinara Denisa Krnića priupitali smo za komentar srpske kupovine PVO sistema Pancir S1. Pojava tog sistema u Srbiji izazvala je veliko zanimanje regionalnih ali i evropskih medija. Pitali smo nekadašnjeg hrvatskog vojnog komentatora ima li prostora za brigu sa hrvatske strane. Svakako volio bi da hrvatska PVO ima isti ili sličan sistem. Premda se radi o kupovini samo jednog sistema, on svakako predstavlja veliki tehnološki skok za protivvazdušnu odbranu Srbije. Srbiji treba obnova kompletnog PVO, kako PVO trupnog, tako i onog zemaljskog. Pancir S predstavlja trupnu PVO, dakle za blisku odbranu važnih objekata. On zbog ograničenog dometa nije zemaljska PVO zaštita, tako da u tom smislu nema razloga za zabrinutost. Sa jednim sistemom se teško može vršiti kvalitetna odbrana, no nakon prvog obično dođe i drugi, a u međuvremenu se posade obučavaju. Hoće li Srbija nabaviti S-300? Srbija ima više ograničenja, finansijska, skromna veličina vazdušnog prostora te ograničenja koja proizilaze iz Bečke konvencije o subregionalnom naoružanju. Kupovina S-300 je za njih samo dobra ideja, medijska fora i ništa više od toga. Ne zaboravite, Hrvatska imala S-300 koji nije nikada kompletirala, a mogli smo ga kompletirati, umrežiti u NATO i tako rešiti nadzor našeg neba iznad kopna i mora za dugo, dugo godina. Kupili smo ga u sred rata kada Rusija nije htjela Srbiji prodati ni komad puške, a kamoli S-300. Zašto sistemi poput S-300, konkretnije S-400, izazivaju toliko pažnje? Zato što istovremeno mogu gađati 36 ciljeva, a prati 300 ciljeva u radijusu od 400 km. Za punjenje svih silosa, a nakon lansiranja, treba i manje od 40 minuta. Sličan pandam tom remek delu ruske vojne industrije na zapadu ne postoji. Kako ocenjujete vojne odnose Rusije i Srbije? Vladimir Putin uveo je pravilo da Ruska federacija sarađuje sa drugom državom onoliko koliko ta država želi. Dakle, čisti reciprocitet, bez nametanja političkih ili ekonomskih uslova. Drugim rečima, da je Hrvatska pozvala Rusiju da sa S-300 sudjeluje u nekoj od vežbi sa hrvatskom vojskom, nema dileme da bismo vidjeli S-300 na poligonu Hrvatskoj. Ne postoji nikako ekskluzivno pravo Srbije na dobre vojne ili bilo koje druge odnose sa Rusijom, to su floskule. Ni MIG-ove 29 koje je Srbija dobila nisu donacija jer su plaćeni preko 200 miliona eura. Dakle, dobili su i po komercijalnoj ceni i to je dobar deal jer će im piloti nabijati satnicu danju i noću.